Američki ekonomista Richard Wolff oglasio se na Twitteru o najvećem strahu predsjednika Ukrajine Volodomira Zelenskog. Šta Zelenski kaže? Ukrajinci nikada neće oprostiti Rusima ovaj rat. Čega se Zelenski plaši? Ukrajinci mu nikada neće oprostiti ovaj rat takođe. U ratu i politici, tranzicija od heroja do zlikovca može se desiti brzo, naveo je Richard Wolff na Twitteru. Volodomir Zelenski je ranije rekao da Rusija planira da regrutuje više vojnika za novu veliku ofanzivu. U međuvremenu, ruski lider Vladimir Putin odlučio je da pošalje fregatu u Atlantski okean, naoružanu novom generacijom supersoničnih krstarećih raketa Cirkon.